Kompanija Rakita izvodi geološke istražne radove na lokaciji Čukaru Peki kod Bora od 2010. godine. Zabeležili smo i dodatna geološka istraživanja iz vazduha, a trenutno je aktivno 12 bušotina pod izvođača iz Srbije i Bugarske. Ove mašine rade 24 sata bez prestanka. Konkretno ova mašina je kapaciteta 1200 metara, zavisno od prečnika kojim zahtevamo da se buši, a ona je trenutno na 100 metara. Inače bušimo i bušotine preko 2000 metara. Sa ovih dubina svakog jutra materijal se doprema na preliminarne istraživanja kod geologa i rudara. Trenutno projekat zapošljava oko 410 ljudi koji su deo pripremne studije izvodljivosti. U Rakiti kažu da dosadašnje analize ukazuju na mogućnost otvaranja podzemne eksploatacije sa proizvodnjom od 3 do 4 miliona tona rude. Trenutni rezultati pokazuju na osnovu preliminarne ekonomske analize da imamo preko 2,6% bakra po toni i 1,7 grama zlata po toni. Predviđeni period za eksploataciju ovog rudnog ležišta o kome pričamo je 15 godina. Naša je pretpostavka da bi već krajem 2021. godine krenuli faktičku eksploataciju. Naredne godine nameravamo da krenemo izradu istražnog niskopa kako bi uzeli uzorak radi opravdavanja daljeg ulaganja. Projekat već u ovoj fazi doprinosi lokalnoj privredi i ekonomskom razvoju. Tokom same izgradnje rudnika predviđeno je da bude oko 1200 zaposlenih, a kada rudnik proradi i preko 600. Oni koji već sada imaju koristi su meštani okolna tri sela, čije imanja Rakita otkupljuje za istražne radnje. Za sada smo otkupili približno 300 hektara, a potrebno nam je negde naša procena oko 1000 hektara u zavisnosti gde će se nalaziti rudarski objekt i gde će se izvoditi rudarski radovi. Isplata bonusa na procenjenu tržišnu vrednost zemljišta umesto dosadašnjih 60% od 1. decembra iznosi 100%. Ova odluka važi prilikom sklapanja novih ugovora o kupovini zemljišta, ali i retroaktivno za sve prethodno sklopljene ugovore u vezi sa otkupom zemljišta na projektu Čukaru Peki.